Dobroveče, pratite Top A1, moje ime je Aleksandra Popović, a u nastavku pogledajte najvažnije vijesti dana. Careviću i Radoviću uručena nepečatirana razrješenja. Od 1. jula u Crnu Goru mogu državljani najmanje 26 zemalja, ali ne i Srbije. Narod neće podijele ni na četnike, ni na partizane, ti su meci davno ispucani, kaže Perović. Sjutro sunčano do 37 stepeni. Pripadnici privatnog obezbeđenja uručili su nepečatirane rešenje gradonačelniku Budve Marku Careviću i predsjedniku Skupštine opštine Budva Krstu Radoviću o njihovom razrešenju. Carević je okupljenim građanima pokazao rešenje i naveo da je ovo još jedan dokaz kršenja zakonskih propisa. Koliko oni brinu običnom građaninu koji živi od turizma, da mu zabranjuju da uđe i ovjeri papire i pripremi se za narednu sezonu. Ovo nije opština, ovo je policijska stanica, kazao je Carević. Dakle, on je se 10 dana brutalno na desetine zakona i propisa pogazilo. On je jedno slovo nema u skladu sa zakonom. Ovo je čista okupacija kao u vrijeme kada su ovdje bili Italijani. Predsjednik Skupštine opštine Budva Krsto Radović kazao je danas mjesto predsjednika opštine pripada načelniku Centra bezbjednosti, a predsjednik Skupštine izgleda komandir stanice policije. Ovo je prosto nenormalno. Opština je uhapšena i opkoljena, istakao je Radović. Danas mjesto predsjednika opštine pripada načelniku Centra bezbjednosti Zoranu Vučiniću, a predsjednik Skupštine izgleda Slobo Kovačević, komandir stanice. Dakle, ovo je prosto nešto što je nenormalno. Opština je uhapšena i opkoljena. Gradonačelnik Budve Marko Carević i predsjednik Skupštine opštine Budva Krsto Radović otvorili su danas put koji vodi do zgrade prosvjetara i zaposlenih upravi policije u Budvi, koja je nedavno izgrađena projektom vrijednim 900.000 eura, kojim je omogućen pristup kako završnim zgradama zaposlenim upravi policije, MUPA i AMB-u. Saobraćajno su povezani i susjedni kompleks nezavršenih zgrada sa 150 stanova za zaposlene u 5 školskih i predškolskih ustanova u gradu. Gradimo put, a oni nas tuku, oni nas hapse. Čudi me danas da ovdje nije načelnik policije i šef, ovaj komandir stanice, da dođu da se zahvale lokalnoj vlasti. Ne, oni su se zahvalili nama, pendrecima i suzavcima. Demokratska Crna Gora dostavila je video snimak na kom se, kako tvrde, vidi da privatno obezbeđenje, odnosno funkcioneri Demokratske partije socijalista iz Kolašina, polomili su sav interijer u gotovo svakoj kancelariji u zgradi opštine Budva. Video snimak je demokratama navodno dostavio neko od zaposlenih kome je privatno obezbeđenje dozvolilo ulazak u zgradu. A novoizabrani predsjednik opštine Budva Nikola Divanović kazao je da je prvog radnog dana razgovarao o uspostavljanju, kako kaže, normalnog funkcionisanja organa lokalne samouprave. Divanović ističe i da će organizovati razgovore sa direktorima svih državnih preduzeća u Budvi. Kao što vidite, i pored svih opstrukcija, dakle, mi danas, ponavljam, funkcionišemo i pokušat ću u narednim danima da formiram jedan stručni tim koji će se baviti posljedicama sanacije izazvanih epidemijom virusa COVID-19, dakle prije svega mislim na uspostavljanje jedne kvalitetnije, efikasnije uprave koja treba da rezultira na kraju jednim setom mjera koji će ići na ruku i građanima i privredi i koji će stvoriti jedan bolji ambijent za život građana Budve. A koronavirusom u Crnoj Gori zaraženi su jedan doktor i dvije medicinske sestre. U samoizolaciji su 52 zdravstvena radnika, kazao je doktor Nemanja Radojević iz Kliničkog centra Crne Gore. On je na konferenciji za medije NKT-a naveo da je u samoizolaciji 1905 građana. Virus nije oslabio, stopa hospitalizacije i smrtnosti su kao ranije, što nas obavezuje na to da podignemo svijest. Odgovornost je na svima nama, poručao je Radojević i dodao da je broj respiratora utrostručen, pa ih imamo 163, a još 23 su u procesu distribucije. Nacionalno koordinacijono tijelo za zarazne bolesti osudilo je napad na policiju i javno lično prozivanje policajaca, jer je grupisanje građana moglo da utiče na epidemiološku situaciju. To je danas odgovorio direktor Instituta za javno zdravlje, član NKT-a Boban Mugoša. Iz NKT-a je prije 3 dana saopšteno da podržavaju policiju nakon incidenta u Budvi, a Mugoša je danas prokomentarisao taj stav.
Mi smo u tom smislu zauzeli jedan stav, jer svako grupisanje je dešavanje koje ima veliki broj ljudi koji mogu uticati na epidemiološku situaciju, tiče se i NKT. U tom smislu ja sam razumio taj stav, odgovorio je Mugoša. A od jutrošnjeg presjeka pa do 17 časova u Institutu za javno zdravlje završena je analiza 181 uzorka, od kojih su 3 bila pozitivne na koronavirus. Novooboljeli su iz Berana, Cetinja i Kotora, kod kojih se sprovode epidemiološka istraživanja. U Kliničkom centru Crne Gore trenutno se liječi 11 pacijenata, kod kojih je potvrđeno prisustvo virusa COVID-19. 2 pacijenta su u teškom stanju, saopšteno je iz Kliničkog centra. U Crnogoru bi, ako budu usvojeni glavni kriterijumi Evropske unije, da se računa opadajuća stopa zaraženih sa koronavirusom, od 1. jula mogli da uđu državljani najmanje 26 zemalja, među kojima su države regiona Slovenija i Hrvatska, prenosi radio Slobodna Evropa. Stopa zaraze prema tim kriterijuma trebali bi da bude maksimalno 16 novih slučajeva na 100.000 stanovnika u poslednjih 14 dana. Prema tom kriterijumu Crnogoru neće moći da uđu državljani Srbije, Bosne i Hercegovine, Sjeverne Makedonije, Kosova, SAD-a, Rusije, Bugarske, Izraela, Švedske i Lihtenštajna. Rektor Cetinjske bogoslovije Gojko Perović kaže da se ovih dana u Crnoj Gori dešava čudo. Ljudi su se prizvali pameti i još jednom dokazali da nas, kad idemo u crkvu, do crkve i od crkve kući, ne vodi nikakva politika, jer nikakva zemaljska politika ili partija ne bi mogla da okupi te ljude na jedno mjesto, osim ove borbe za pravdu i slobodu. On se osvrnuo i na tvrdnje vlasti da su ljudi koji brane svetinje izdajnici koji su protiv Crne Gore. Danas kad kažeš K od Kosova, ili L od Lazara, kažu ti da si četnik. Evo ovdje u ovom kraju koji je četnički, a možda malo više partizanski, s ovoga mjesta partizanskog i četničkog da kažemo, nećemo više da se dijelimo ni na četnike, ni na partizane, ti su meci davno ispucani. Potpredsjednik Socijaldemokratske partije Raško Konjević uputio inicijativu Odboru za ekonomiju, financije i budžet u kojoj zahtjeva kontrolno saslušanje guvernera Centralne banke Crne Gore Radoja Žugića. Saslušanje je guvernera potrebno jer je svojim javnim istupima, po našem mišljenju, obmanuo građane i privrednike da neće plaćati kamate na kredite koji budu uključeni u moratorijum, već će banke uzeti od obmanutih građana i privrede više nego što je ukupna pomoć vlade u prvom paketu pomoći. Istakao je Konjević. Premijer Albanije Edi Rama ocijenio je danas da će optužnica protiv predsjednika Kosova Hašim Tači i predsjednika Demokratske partije Kosova Kardija Veselija ući u istoriju kao sramota 21. vijeka u istoriji pravde. Rama je stigao u Prištinu gdje je počeo sastanak sa predsjednikom socijaldemokratske inicijative Fatmirom Lijajem, a na Twitteru je napisao da je tamo čuje i sazna više nakon specijalnog udara groma koji će ući kao sramotna mrlja 21. vijeka u svjetsku istoriju pravde, koja je praksu javne optužbe bez pravne optužnice poznavala samo u epohama ideoloških vladavina ili prije njih. Iran je izdao crvenu potjernicu za predsjednikom SAD-a Donaldom Trumpom i još više od 30 osoba zbog sumnje da su umješani u napad bespilotnom letilicom u Bagdadu u januaru ove godine, a u kojem je ubijen iranski general. Iran je također zatražio pomoć od Interpola u hapšenju osumnjičenih. Interpol nije odmah odgovorio na zahtjev AP-a za komentar, a agencija ocjenjuje da je malo vjerovatno da će Interpol prihvatiti zahtjev. Na kraju o vremenu s jutra nas očekuje pretežno sunčano i toplo vrijeme. Na sjeveru tokom jutra po kotlinama magla ili sumaglica, a poslije podne u kontinentalnim predjelima slab do umjeren razvoj oblačnosti. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera, jutarnja temperatura od 10 do 22, najviša dnevna od 26 do 37 stepeni. Pratili ste Top A1. Do gledanja.